naša slobodna volja ne može biti prisiljena ni na dobro, ni na zlo. Ako i posle krštenja bivamo potčinjeni grehu, to nije zbog toga jer je krštenje ostalo bez dejstva, već zato što smo nemarni za zapovesti i obitavamo u samougađanju po našoj sopstvenoj volji. Našu volju i posle krštenja ne prisiljavaju ni Bog ni Satana. U krštenju smo se svetotajinski oslobodili od ropstva grehu, kako je napisano: zakon duha života u Hristu Isusu oslobodi me od zakona greha i smrti. Usled nemara za vršenje zapovesti onoga koji nas je očistio, potpadamo iznova pod dejstvo greha, jer nas neprijatelj, odnosno đavo, zarobljuje ukoliko ne ispunjavamo zapovesti. Ono što čovek po svojoj slobodnoj volji voli, u tome i prebiva i posle krštenja, zato što sloboda ne može biti prisiljena. Kada Sveto pismo kaže da samo podvižnici zadobijaju carstvo, ono govori o čovekovoj ličnoj volji, da bi svako od nas posle krštenja prinuđivao sebe da se ne priklanja zlu, već onima koji su dobili silu za ispunjavanje zapovesti, kao vernima, Gospod zapoveda da se podvizavaju u vršenju istih, da se ne bi vraćali unazad. Sveti Marko Podvižnik. O reči večna, što